Usaglašeni zakon o pravima demobilisanih boraca i njihovih porodica sutra pred vladom Federacije BiH. Uoči ove sjednice za federalnu televiziju govori resorni ministar Salko Bukvarević. Bivši premijer Hrvatske Ivo Sanader prebačen u Remetinac na odsluženje šestogodišnje kazne zbog afere Planinska. Od 1. jula regionalne cijene roaminga niže za 27%, potpuno ukidanje sredinom 2021. godine. Kolika je opasnost od mina u Bosni i Hercegovini i kako do efikasnijeg sistema deminiranja? Naš gost Saša Obradović iz Centra za uklanjanje mina u BiH. Dobroveče, ovo je Dnevnik 3. Usaglašeni zakon o pravima demobilisanih boraca i njihovih porodica sutra će se naći na dnevnom redu sjednice vlade federacije. Borci su zadovoljni usaglašenim rješenjem, iako su morali odustati od pojedinih zahtjeva, jer federacija finansijski to ne bi mogla podnijeti. Podsjećamo, u pregovorima o novoj verziji zakona sa predstavnicima federalne vlasti učestvovali su i članovi boračkih udruženja. Jesu li razlozi za proteste definitivno prestali? Mogu li demobilisani borci ministar govoriti istim jezikom? Ponovo početak priče, nova verzija zakona o pravima boraca i kompromisna rješenja. Svjesni su demobilisani borci da su od nečega morali odustati. Popustili su na boračkoj naknadi. Umjesto traženih 6, definisano je 5 maraka po mjesecu učešća u vojsci. Rečeno je da se zaista ne može onaj federacija financijski iznijeti sa tim, sa tom stavkom. Dakle, onda smo mi definicali tu neku definiciju kako ljudima pomoći koji su zaista u stanju potrebe da im se pomogne. Onda smo to nazvali neki egzistencionalni dodatak, kako ga zovemo, dakle, i tamo se definisali kako i na koji način se ostvaruje. 6 mjeseci nakon stupanja na snagu zakona predviđena je objava javnog registra, što je jedan od glavnih zahtjeva onih koji su i danas na ovom mjestu. Plan je pokušati odvojiti borbeni i neborbeni dio, a novi zakon trebao bi obuhvatiti do 25.000 boraca. To je praktično tek polovina od broja koliko ih ima na spisku nezaposlenih. Želja bi bilo puno više, ali bar ono koliko može da bude provedivo, išlo u tom smislu da je bolje ikakav zakon nego nikakav, a za dalje vrijeme ćemo ga naravno djelovati na njega ako trebalo kasnije amandmanski. Do sada su se borci vrtili u krug. U dva doma federalnog parlamenta usvajane su različite verzije zakona, a komisija za usaglašavanje djelovala je bez rezultata. Sada se pak nadaju da nova verzija zakona neće naići na nove političke prepreke. Gost Dnevnika 3 je Salko Bukvarević, ministar za boračka pitanja Federacije BiH. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i naravno lijep pozdrav gledaocima. Gospodine Bukvareviću, da li je radna grupa dobro uradila posao, odnosno jesu li stvoreni preduvjeti i postignuta saglasnost za usvajanje boračkog zakona koji će itekako utjecati na stabilnost budžeta? Prije svega želim da podsjetim da je zaključkom Parlamenta Federacije naloženo Odboru za boračka pitanja Parlamenta Federacije da zajedno sa radnom grupom Vlade Federacije koju Vlada imenovala predloži jedan realan i provodiv zakon o pravima demobilisanih boraca. Ono što je bilo interesantno, dakle, radnu grupu su sačinjavali 10 predstavnika boraca, 10 predstavnika Vlade Federacije, resornih ministarstava i bilo je 10 predstavnika parlamenta. Dakle, možemo reći da je bila jedna vrlo široka radna grupa, ali evo, kroz jedan 15-dnevni kontinuirani rad i išli smo od člana do člana, usaglasili smo kompletan tekst od prvog do posljednjeg člana u ovom radnom tekstu zakona o pravima demobilisanih boraca. Ja se iskreno nadam, prije svega bilo je jedno dobro poštovanje, bilo je međusobno razumijevanje, bilo je tu i izuzetno žestoko zahtjevi. Nakon toga obrazloženje od predstavnika resornih ministarstava zašto neki zahtjev boraca ne može da prođe, pogotovo zašto neki zahtjev koji zahtjeva ogromna finansijska sredstva ne može više federacija da podnese. Dakle, uz ovih 600 miliona koji sad izdvajamo, uspjeli smo postići dogovor sa Ministarstvom financija
predstavnikom Ministarstva financija i svim drugim, da je to dodatnih 50 miliona konvertibilnih maraka za realizaciju ovog zakona i mislim da smo postigli jedan značajan korak u konačnom rješavanju prava dambilsanih boraca. Dakle, saglasnost. Postoji, puno je bilo priče o tome je li zakon realan i provodiv. Kakva su vaše očekivanje kada je riječ o daljim procedurama s obzirom na to da treba pribaviti mišljenje i kantona u roku od 30 dana? Prije svega ja mislim da su naši branioci najzaslužniji ljudi, dakle oni koji su dali svoje živote, oni koji su dali svoje dijelove tijela i branioci Bosne i Hercegovine, najzaslužniji što mi danas imamo slobodnu državu Bosnu i Hercegovinu. I oni pripadaju podjednako i općinama i kantonima i federaciji i državi, svakom nivou vlasti, i svaki nivo vlasti treba da da svoj doprinos da se poboljša životni standard ove kategorije. Ovaj zakon je predvidio 16 prava za demobilisane branioce i članove njihovih porodica. Ja ću istaknuti nekoliko, dakle, po meni najvažniji da svi demobilisani branioci i članove njihovih porodica imaju zdravstveno osiguranje. Da imaju pravo na liječenje, pravo na prednost u zapošljavanju, ali istinsko pravo na prednost u zapošljavanju sa vrlo značajnim kaznama za one koji ne budu primjenjivali to pravo. I naravno, evo, dakle, egzistencijalnu naknadu za demobilisane branioce koji imaju 57 godina i više, a nemaju drugih prihoda. Zašto smo se opredijelili za ovaj moment? Dakle, po trenutnom zakonu o prijevremenom povoljnijem penzionisanju, svaki branilac koji dođe u te godine ima 20 godina radnog staža, ima 3 godine učešća u oružanim snagama i godinu na birovu, može da ostvari pravo na penziju. Nažalost, veliki broj naših saboraca nemaju dovoljno godina radnog staža. Ovim zakonom predviđamo da pomognemo i na neki način da uvedemo u određena prava upravo te kategorije, jer moram podsjetiti da ti ljudi, oni nemaju ni nadu da će nešto stvariti, jer oni ako ne mogu u tim godinama u penziju, oni neće moći nikad u penziju jer nemaju dovoljno staža. Već sada se zna da će neminovno uslijediti rebalans budžeta, odnosno smanjenje budžetskih stavki i transfera. Kako ćete osigurati nedostajućih 13 miliona maraka, evo konkretno u budžetu za ovu godinu? Dakle, prije svega radna grupa je zahtijevala od Ministarstva financija da to predloži. Ukoliko znamo da se povećavaju prihodi, ukoliko znamo da se izdvajaju za neke druge stavke u budžetu za koje mi mislimo da ne treba izdvajati, dakle, mi smatramo da su demobilisani branioci Bosne i Hercegovine prioritet. Očekujemo od federalnog ministarstva... Dakle, borci su prioritet u odnosu na administraciju? U odnosu na sve drugo. Dakle, radna grupa smatra da federalno ministarstvo financija, vlada federacije, svi skupa zajedno kroz rebalans budžeta trebamo na nekim drugim pozicijama smanjiti, a ova sredstva preusmjeriti prema demobilisanim braniocima, oni su to zaslužili i nije pošteno da čovjek ima 60 godina života, da je bio 4 godine u rovu, branio državu i da danas nema nikakvih prihoda za život. On se ne može ni zaposliti, a ne može ostvariti uslove za penziju. Gospodine Bukvaroviću, sigurno je da i međunarodna zajednica aktivno prati izbivanja oko boračkog zakona. Kakvi inputi vam dolaze od njihovih predstavnika? Pa što se tiče nas, nama nije došao nikakav input. Znaju naš stav da smo mi resorno ministarstvo koje je zaduženo za rješavanje pitanja branilaca i članova njihovih porodica. Mi se trudimo da budemo servis svim braniocima. Dakle, imamo 4 zakona federalna koja tretiraju prava prije svega porodica poginulih, porodica šahida, ratnih vojnih invalida, dobitnika ratnih priznanja i evo pravo na prijevremenu povoljniju penziju. I obuhvaćeno je oko 130.000 boraca i članova njihovih porodica sa ova 4 zakona i vlada federacije, federalni nivo izdvaja 600 miliona za realizaciju ova 4. Ovim 5. zakonom bi, dakle, uveli kategoriju koja je zaista ostala nezbrinuta, evo da tako kažem. Kako smanjiti izdavanja sredstava za boračka udruženja s obzirom na to da glavninu za njihovo finansiranje daju kantoni i općine?
Ja sam to kazao i predstavnicima boraca da oni trebaju da odu u svaki kanton, da obave razgovore, pregovore sa predstavnicima kantona, Ministarstvom za boračka pitanja, vladom kantona. Dakle, federalno ministarstvo i federalna vlada izdvaja 360.000 konvertibilnih maraka za rad udruženja. Na federalnom nivou znamo da imamo dosta federalnih saveza i to su zaista minimalna sredstva, dok, na primjer, kanton Sarajevo izdvaja 1.000.000 maraka za rad boračkih udruženja na području kantona Sarajevo. Dakle, mi možemo samo preporučiti kantonima, ne možemo narediti. Ali možete imati koordinirajuću ulogu. Da, mi predlažemo da se sva ova sredstva koja se izdvajaju za boračko-invalidsku zaštitu još jedan put, da tako kažem, izvrši revizija kompletno tih davanja i da ih preusmjerimo tamo gdje je najpotrebnije. Veliki broj udruženja i ostavlja prostor za razne manipulacije. Pa vidite, dakle, mi smo i ovim zakonom predvidjeli da kanton će svojim odlukama regulisati statusna pitanja demobilisanih branilaca koji su mlađi od 57 godina, nalaze se na birovu i nemaju drugih prihoda. Obzirom da kantoni sad izdvajaju 55 miliona, da općine izdvajaju dodatnih 20 miliona, to je dakle nekih 75 miliona konvertibilnih maraka na godišnjem nivou i smatramo da ima tamo prostora za preusmjeravanje, ne smanjenje i dodatak, nego dakle preusmjeravanje dio sredstava prema demobilisanim braniocima koji nemaju nikakvih drugih prihoda. To je kategorija koju želimo riješiti. Predložili smo, dakle, to također smo usvojili zaključak da ćemo zajedno obići ovi predstavnici boraca, dakle u komisiji je bilo 10 predstavnika Saveza demobilisanih boraca, Saveza maloljetnih dobrovoljaca, predstavnika kampa JOB-a, jedinstvene organizacije, predstavnika razvojačenih branitelja HVO. Dakle, sve smo kategorije pokupili u ovu radnu grupu i da ćemo zajedno s njima obići kantone i zamoliti da se i zatražiti i lobirati i predložiti da se to riješi kroz zakone o dopunskim pravima. Šta će donijeti javni registar boraca i kada će zvanično biti objavljen? Hoće li transferi kantonalnih ministarstava biti prikazani transparentno? Mi smo prošle godine uspostavili kompletan registar branilaca, registar korisnika. Dostavili smo šifre svim kantonalnim ministrima za boračka pitanja sa zahtjevom da se u taj registar unose podaci šta je ko dobio sa kantonalnog nivoa. Ono što mogu kazati, mi smo sa federalnog nivoa unijeli sve podatke, kad je ko dobio automobil, kad je dobio pomoć za stambeno zbrinjavanje, pomoć za liječenje i sve druge pomoći koje je federalni nivo uputio, unijeli smo u taj registar. Nijedan kantonalni ministar do danas nije unio nijedan drugi podatak. Zašto to nisu uradili, meni nije jasno. Više puta sam ih pozivao i naravno organizirat ćemo dodatno sastanak. Smatramo da je veoma važno da se u registar unesu podaci šta je to ko dobio u proteklom periodu, ne zato da bi mi nešto ispitivali, nego sam zato da ta sredstva usmjerimo prema onima kojima je potrebno i koji nisu dobijali. Gospodine Bukvaroviću, za kraj ovog razgovora, molim vas kratko, ima li federalna vlada konačno povjerenje boračke populacije? Pa ja se iskreno nadam da smo kroz ovaj proces usaglašavanja zakona o pravima demobilisanih boraca pokazali i predstavnicima boraca, uključujući ih u ovaj kompletan program, dakle i uvažili smo dosta njihovih prijedloga koji su bili realni. Mislim da smo došli do jednog partnerskog odnosa u kome i oni razumiju da federacija više od ovih 650 miliona neće moći izdvajati, a da preostale zahtjeve možemo zajednički dakle, analizirati. I ono što je izuzetno bitno, dogovoreno je da nakon 12 mjeseci primjene ovog zakona svi zajedno ponovo analiziramo i eventualno ga popravljamo u narednom periodu. Hvala vam na izdvojenom vremenu za gledaoce Federalne televizije. Hvala vama.
Bivši premijer Hrvatske i predsjednik HDZ-a Ivo Sanader uhapšen je i odveden u Remetinac na odsluženje 6-godišnje kazne, nakon što mu je Vrhovni sud povećao prvostepenu kaznu od 4,5 godine u aferi Planinska. Uoči dolaska policije, Sanader je novinarima ispred svoje kuće u Zagrebu rekao da je riječ o politički montiranom procesu i predstavi za javnost uoči predsjedavanja Hrvatske Evropskom unijom. Vrhovni sud Hrvatske završio trodnevno razmatranje žalbi protiv prvostepene presude aferi Planinska, kojim je bivši premijer i predsjednik HDZ Ivo Sanader bio osuđen na 4,5 godine zatvora i povrat 15 miliona kuna, što je skoro 2 miliona eura. Prema nezvaničnim informacijama koje su prenijeli mediji pozivajući se na izvore iz pravosudnih krugova, Vrhovni sud je prihvatio žalbu tužilaštva i povećao Sanaderu kaznu na 6 godina zatvora. Iz Županijskog suda u Zagrebu je potvrđeno samo da je kazna povećana. Kažu da je nakon rješenja Vrhovnog suda o određivanju obligatornog istražnog zatvora, sud je Županijskog suda izdao nalog za privođenje Sanadera i proslijedio ga nadležnoj policijskoj stanici. Policijska postaja, znači, koja je nadležna prema mjestu, adresi stanovanja optuženika, ona je dužna odmah po tom nalogu postupiti, znači otići na adresu, potražiti optuženika, lišiti ga slobode i dostaviti u zatvor Zagreb. Iščekujući policajce, naravno u svoje advokate, Sanader iskoristio priliku da se obrati medijima ispred svoje kuće. Nema nikakvih dokaza. Ovo je smiješno, presuda je trebala pasti i ja mislim da je još jedna predstava za javnost uoči predsjedanja Hrvatske Evropskom unijom. Dakle, ostajem pri onome da je riječ o politički motiviranom progonu koji još traje, evo, nažalost, 9. godinu. Nedugo nakon ove izjave policijski službenici su ušli u Sanaderovu kuću, nakon čega je izašao s njima te policijskim automobilom odvezen u Remetinački zatvor. Osim Sanadera, u aferi Planinska nepravosnažno su bili osuđeni i Mladen Mlinarević, za kojeg je utvrđeno da izradio uvećanu procjenu vrijednosti nekretnine, i Stjepan Fiolić, bivši HDZ-ov saborski zastupnik i vlasnik mesne industrije, čiju je zgradu u Planinskoj ulici kupilo Ministarstvo regionalnog razvoja, na čijem je čelu bio Petar Čobanković. On je prije suđenja, koje je trajalo 5 godina, priznao nedjelo te osuđen na društveno koristan rad. Fiolić je na prvom suđenju priznao da je Sanader u njegovu vilu u Kozarčevoj odnio 10 miliona kuna i milion eura u kartonskoj kutiji za hrenovke. Nekada najmoćnijeg hrvatskog političara u još nekoliko slučaja terete za korupciju i u svim negira krivicu i tvrdi da je žrtva političkog progona. Konačno pozitivna vijest iz regiona, odnosno Beograda, gdje je u toku drugi digitalni summit zemalja Zapadnog Balkana. Potpisan je sporazum o roamingu, pa će tako od 1. jula cijene biti smanjene za 27%, a od 1. jula 2021. godine se očekuje potpuno ukidanje roaminga. Naredni digitalni summit zemalja Zapadnog Balkana bit će održan u Tirani. Mogu reći da ovo današnje potpisivanje sporazuma o smanjenju cijena roaminga, odnosno njegovom kasnijem ukidanju, jedan vrlo važan događaj za Bosnu i Hercegovinu, a samim time i za cijeli region. U Banja Luci je obilježen Dan policije Republike Srpske i 27 godina njenog postojanja. Poručeno je da je Ministarstvo unutrašnjih poslova i entiteta Republika Srpska stup sigurnosti i čuvar poretka. Predsjedavajućem predsjedništva Bosne i Hercegovine zasmetao je naziv naše države u njegovoj trenutnoj funkciji. Centralna manifestacija uz postrojavanje ešalona i intoniranje dvije himne, Republike Srpske i Srbije, uz poruku političkog vrha. Dan policije je najznačajniji datum u historiji Republike Srpske. Milorad Dodik naveo je da policiju niko ne smije ponižavati te da se ne može živjeti u slobodi ako nema jake države, dok istovremeno ne bi ni spomenuo Bosnu da ga voditeljica nije napomenula. Delegacija Ministarstva odbrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine položila je vijence na spomen obilježje poginulim borcima HVO-a na rimokatoličkom groblju Sveti Josip, povodom obilježavanja 27. godine od osnivanja HVO-a i 14. godišnjice od osnivanja prvog pješadijskog puka oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Program obilježavanja ovih godišnjica započeo je još jučer polaganjem cvijeća i paljenjem svijeća u Tomislavgradu i Orašju, dok će centralna svečanost biti održana sutra u Kiseljaku. 15 zastupnika u Skupštini Tuzlanskog kantona pokrenulo je inicijativu za smjenu kantonalne vlade. Inicijativu je potpisalo 9 zastupnika SDA, 3 DF-a, 2 SDP-a i 1 zastupnik Stranke za Bosnu i Hercegovinu. Ova inicijativa je već upućena Skupštini Tuzlanskog kantona sa zahtjevom da se ta tačka uvrsti u dnevni red sljedeće sjednice Skupštine, koja će biti održana u ponedjeljak. Muzika.
Stotine migranata iz raznih dijelova Grčke okupilo se ispred kampa blizu Soluna i planiraju pješke da krenu preko granica balkanskih zemalja u potrazi za azilom u bogatim centralnim dijelovima Evrope. Policija je saopštila da se okupilo više od 500 osoba, uključujući porodice sa djecom. Migranti su rekli da odgovaraju na anonimni poziv preko društvenih mreža da dođu do grčke granice sa Sjevernom Makedonijom, pokušaju da je probiju i ponovo krenu migrantskom balkanskom rutom koja je zatvorena 2016. godine. Na inicijativu Šuhreta Fazlića, gradonačelnika grada Bihaća, održana je vanredna sjednica gradskog vijeća o migrantskoj krizi. Usvojen je zaključak da migrantske centre treba izmjestiti izvan grada. Na području Unsko-sanskog kantona evidentirano je skoro 3000 migranata, u što nisu ubrojani oni koji borave u privatnom smještaju. Sigurnosna situacija je ugrožena jer migranti ne odgovaraju za krivična djela koja počine. Postavljanjem izložbe Moj život sa minama u parlamentu Bosne i Hercegovine obilježen je Međunarodni dan svjesnosti o opasnosti od mina. 24 godine nakon završetka rata u našoj zemlji više od 1000 kvadratnih metara je zahvaćeno minama. Vladini zvaničnici naveli su da je od mina stradalo 7000 osoba tokom rata, a 1761 nakon rata, od kojih je poginulo 615. Novi cilj vlasti je da se Bosna i Hercegovina očisti od mina do 2025. godine. Bosna i Hercegovina još uvijek ima oko 1000 kvadratnih kilometara minski sumnjive površine i ova strategija koju je Vijeće ministara usvojilo u januaru predviđa da ćemo biti zemlja slobodna od mina do 2025. godine. To podrazumijeva da Bosna i Hercegovina iz domaćih sredstava i iz donatskih sredstava izdvoji oko 336 miliona konvertibilnih maraka. Minski problem je već dovoljno dugo u Bosni i Hercegovini da na ovom prostoru imate jako puno iskustva i negativnog i pozitivnog. I zato je vrlo bitno da se održi kontinuitet pažnje, zato što se bojim da je recimo dosta ljudi već zaboravilo. Koliko god mi to ponavljalo medijima svakodnevno, ljudi polako to, da kažem, smetnu fokus svoje pažnje od tog vrlo ozbiljnog problema. Naš gost u nastavku je Saša Obradović, direktor Centra za uklanjanje mina u BiH. Dobro vam večer. Dobro večer. Kolika je opasnost od mina u Bosni i Hercegovini i danas, 24 godine nakon rata, odnosno koliko je na ovaj način ugroženo stanovnika Bosne i Hercegovine i u kojim dijelovima? Prije svega, u Bosni i Hercegovini se uradio jedan veliki posao od 1997. godine kada smo imali 4200 km kvadratnih sumnjive opasne površine. Sveli smo ga na 1018 km i, nažalost, još preko 500.000 stanovnika žive u okruženju minskih polja. Negdje oko 129 opština je ugroženo minskim problemom i Bosna i Hercegovina, evo, ovom novom strategijom od 2019. do 2025. kako smo vidjeli u prilogu, obavezala je se da ispuni svoje obaveze prema Otavskoj konvenciji i nadamo se da svi uključeni u Bosni i Hercegovini u protiminsko djelovanje su već dobro shvatili kuda nam ide put i kako treba da uradimo taj posao. Nažalost, mnogo osoba je izgubilo živote u minskim poljima širom Bosne i Hercegovine, radeći svoj posao, nerijetko stradavali su i demineri. Da li su zaposleni u BiH-u uspjeli locirati i označiti sva područja na kojim se nalaze minsko-eksplozivna sredstva, s obzirom na to da nerijetko dolazi i do njihovog pomjeranja? Pa naravno, izviđači Centra za uklanjanje mina svakodnevno su na terenu i obilježavamo dodatno minska polja jer imamo veliki problem sa stanovništvom koji uklanja minske oznake i to je ono na čemu i mi apelujemo u lokalnim zajednicama, u prisutu policajaca Republičke i Federalne uprave civilne zaštite da kroz edukaciju stanovništva upozorimo da nam ne uklanjaju znakove minske opasnosti. Naravno, stanovništvo iz egzistencijalnih razloga ulazi u minske sumnjiva područja pri sječi drveta ili sakupljanja sekundarnih sirovina i naravno da se tada dešavaju minske nesreće. Rokovi za ispunjenje obaveza na uklanjanju mina više puta su prolongirani. Kako do efikasnijeg sistema deminiranja u Bosni i Hercegovini? Pa u Bosni i Hercegovini ima i dosta ljudi koji su adekvatno uradili određene procjene šta je potrebno u novoj strategiji i koji je taj akcioni plan kako bi se uradili poslovi do 2025. godine.
Bosna i Hercegovina u posljednje tri godine kako je usvojila nove standarde za deminiranje u Bosni i Hercegovini polako mijenja metode rada u minskim poljima i ta efikasnost se vidi na uklanjanju mina. Mi smo u prethodnom periodu, dok nismo pokrenuli ovaj novi princip deminiranja, land release ili vraćanje površine stanovništvu, kroz ciljanu i sistematsku istragu, uklanjali negdje po hektaru oko 9 mina, dok sad taj broj podigao se na 25 do 30 mina, zavisnosti od projekata. I to je ono gdje vidimo da možemo naći izlaznu ovu strategiju do 2025. godine. Naravno, svi kapaciteti moraju da se uposle u punim jedrima da krenemo u deminiranje. Naravno, svi nivoi vlasti moraju da izdvajaju određena sredstva kako bismo mogli... Evo, kada govorite već o tome, koliko ima podrške državnih institucija da se uklone mine iz Bosne i Hercegovine, odnosno da li su nadležni svjesni da je ovo i dalje veliki problem u našoj zemlji? Pa izgleda da se svijest polako mijenja i kod vlasti na svim nivoima. Najprije, evo, mi uočavamo da u opštinama polako načelnici shvataju da moraju da izdvajaju dodatna sredstva za deminiranje. Ministarstvo civilnih poslova u posljednje tri godine izdvaja određena sredstva direktno za deminiranje. Ja apelujem i ovaj put na sve nivoje vlasti u Bosni i Hercegovini da pokušaju da iznađu dodatna sredstva jer niko neće deminirati Bosnu i Hercegovinu nego naše vlasti i mi sami da uzmemo posao u svoje ruke. Kada govorimo o ovom cilju da Bosna i Hercegovina do 2025. godine bude očišćena od mina, šta je tu još potrebno učiniti? Evo, rekli ste, svi nivoi vlasti se moraju uključiti i kada je riječ o izdvajanju novčanih sredstava, ali možda i veća podrška građana. Evo, rekli ste da je veliki problem činjenica da uklanjaju oznake na minskim područjima. A naravno, prije svega moramo raditi na edukaciji našeg stanovništva da se čuva od mina i da prepoznaje minsko sumnjiva područja. Ali to je malo porazno nakon 24 godine. Pa jeste, ali evo, ipak takva nam je stvarnost i na tome moramo da radimo. Znamo da smo dosta toga uradili. Naravno, treba se podići puni kapaciteti oružanih snaga Bosne i Hercegovine, Republičke uprave civilne zaštite, Federalne uprave civilne zaštite, opremiti te timove sa dodatnom opremom koja im fali na terenu kako bismo u ovom jednom kompletnom periodu završili ovaj posao. Gospodine Obradoviću, hvala vam što ste govorili za Dnevnik 3. Hvala vam. Zamislite da ste u prilici da uronite u slavne slike. Sada je jedno od najpoznatijih umjetničkih djela Njemačke prilagođeno za virtualnu realnost. Monah pored mora Kaspara Davida Friedricha. Svi ljubitelji umjetnosti mogu ući u svijet tog monaha na plaži stavljajući opremu za virtualnu realnost u okviru nove izložbe u Berlinu. U Dnevniku toliko. Prognoza vremena i sportski blok u nastavku. Hvala na pažnji i doviđenja. Sutra pretežno oblačno vrijeme sa kišom i pljuskovima. Obilnije padavine očekuju se na zapadu i jugozapadu Bosne, sjeveru, zapadu i jugu Hercegovine. U istočnu i sjeveroistočnu i većem dijelu centralne Bosne bez padavina. Vjetar umjeren sa jakim na jugozapadu Bosne olujnim udarima južnog smjera. Poslije podne vjetar će oslabjeti. Jutarnja temperatura od 5 do 11, na jugu do 15, najviša dnevna od 12 do 22 stepena. U naredna tri dana oblačno sa lokalnim padavinama. U subotu pretežno oblačno sa kišom i lokalnim pljuskovima u Hercegovini, centralnim i jugozapadnim područjima Bosni. U nedjelju pretežno oblačno sa lokalnim pljuskovima, ponegdje u Hercegovini, centralnim, jugozapadnim i istočnim područjima Bosni. U ponedjeljak pretežno oblačno sa kišom u većem dijelu naše zemlje. Biometeorološke prilike su nepovoljne. Posuda će biti izraženiji udar južnog vjetra, što bi moglo uzrokovati probleme osjetljivim osobama. Opća slika će uz nestabilnije vrijeme biti nepovoljnija u Hercegovini i na zapadu Bosni. Hvala vam na pažnji i želimo vam ugodnu večer uz program Federalne televizije.